U Srbiji na snazi zakon kojim je zabranjen promet, prodaja i gajenje genetski modifikovane hrane, međutim gotovo svaka kontrola pokazuje da su na njivama posejane GMO žitarice. Posljednjih godina u Srbiji u raznim kanalima stizalo je uglavnom seme GMO soje. Za ovaj prekršaj kazne su blage, pa se slika ponavlja iz godine u godinu. Srbija nije članica Svjetske trgovinske organizacije, da bi postala uslovljena je da mora da dozvoli promet GMO proizvoda. Bio je to povod da pozovemo agroekonomistu doktora Miladina Ševarlića. Profesore Ševarliću, da li zaista moramo da uvedemo gajenje GMO soje u Srbiji? Za sada sigurno ne, jer je to izmena zakona o GMO je obaveza tek pred pristupanje Evropskoj uniji. Svaka izmena pre nego što je izvesno da ćemo biti članica Evropske unije bila bi na štetu ne samo poljoprivrednika i poljoprivrede, već celokupne privrede i svog stanovništva Srbije. Zato ne vidim nijedan razlog da se izmena i dopuna zakona o genetički modifikovanim organizmima provodi pre nego što budu završena sva poglavlja o pristupanju Srbije Evropskoj uniji, ukoliko do tada bude Evropske unije i ukoliko Srbija dobije takozvano zeleno svetlo za pristup Evropskoj uniji, pri čemu treba imati u vidu da poglavlja o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji u sektoru poljoprivrede još uvek nisu otvorena. I to bi značilo praktično naše izuvanje pre broda, kako to seljaci uobičajeno kažu. 127 opština je donelo deklaraciju o zabrani gajenja i prometa GMO. Da li će u tim pregovorima to nešto značiti? Smatram da je veliki uspeh svih zborničkih grupa u skupštinama opština i gradova. Preko 3/4 ukupnog broja lokalnih samouprava je jednoglasno usvojilo tekst deklaracije, što je jedinstven slučaj u praktično delovanju lokalnih samouprava u Srbiji do sada i to je praktično jedan opšte narodni plebiscitarni referendum pod znakom navoda, odnosno izjašnjavanje njihovih neposredno izabranih predstavnika odbornika bez obzira na političku pripadnost. To je svakako da ima jednu političku težinu u odnosu na one koji predlažu izmenu i dopunu zakona ili koji će predlagati izmenu i dopunu zakona o genetički modifikovanim organizmima. Ako ipak budemo morali da uvedemo, šta se time dobija, šta se gubi? Ukoliko dođe do promene zakona o genetički modifikovanim organizmima, Srbija uopšte ne mora da menja zakon o genetički modifikovanim organizmima u delu koji se odnosi na proizvodnju genetički modifikovanih organizama i preradu u Srbiji. Da bi pristupili Evropskoj uniji, potrebno je da postanemo i članica Svetske trgovinske organizacije. Srbija je bila član takozvanog GATT-a, odnosno opšteg sporazuma o carinama i trgovini, do 1992. godine kad su uvedene sankcije Organizacije Ujedinjenih nacija tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, čija je Srbija pravni sledbenik. Međutim, transformacijom GATT-a u Svetsku trgovinsku organizaciju 1995. Savezna Republika Jugoslavija je tada bila i dalje pod međunarodnim sankcijama koje su ukinute tek kasnije i nije imala šansu da do kraja 1995. godine praktično pređe iz statusa članice GATT-a, potpisnice GATT-a, u status članice Svetske trgovinske organizacije. Zato je posle toga pokrenut postupak prijema Savezne Republike Jugoslavije, odnosno danas Republike Srbije, posle razdvajanja između Crne Gore i Srbije, u članstvo Svetske trgovinske organizacije i u tom procesu Srbija sada prolazi ceo postupak koji je propisan za nove članice, iako je Srbija praktično supotpisnik GATT-a još neposredno posle Drugog svjetskog rata kao pravni sledbenik tadašnje Federativne narodne republike Jugoslavije. U tom postupku svaka članica Svetske trgovinske organizacije može da zahteva od kandidata za članstvo u Svetskoj trgovinskoj organizaciji da čini određene takozvane bilateralne ustupke, odnosno ustupke u korist trgovinskog prometa zemlje kandidata u korist zemalja ili zemlje koja je već članica Svetske trgovinske organizacije. U tom postupku Srbiji su od strane Sjedinjenih Američkih Država postavljeni zahtevi da dozvoli promet, a ne proizvodnju genetički modifikovanih organizama
će Srbija, ukoliko bude opstala na putu ka Evropskoj uniji, ukoliko Evropska unija opstane u današnjim granicama i u današnjem statusu, morati da promeni zakon o GMO i dozvoli promet GMO i proizvoda od GMO, ali ne i proizvodnju na našim poljima i u našim stalama ako se radi o genetički modifikovanoj stoci. U tom slučaju Srbija može da postavlja određene zahteve u pogledu kontrole uvoza, kontrole zdravstvene bezbednosti i da na taj način, kao i druge države, posebno u Evropi, osporavaju ili smanjuju pritisak genetički modifikovanih organizama i proizvoda od GMO na tržištu svojih zemalja. Šta će to značiti za Srbiju? Pa znači će mnogo, jer će doći do praktično zauzimanja jednog dela tržišta poljoprivredno-prehrambenih proizvoda našim proizvođačima od strane uvoznika takvih proizvoda koji sadrže GMO i koji su daleko konkurentniji iz dva razloga. Prvo što farmeri u drugim zemljama imaju daleko veće subvencije nego što su naše gotovo minorne subvencije od svega 4.000 dinara po hektaru i bez regresa, pravo na regres dizel goriva. Tako da ja ne očekujem da će jedan broj posebno ekonomski siromašnijih potrošača biti prinuđen da se orijentiše i da kupovinu tih proizvoda koji bi morali biti označeni da sadrže sirovine od genetički modifikovanih organizama, odnosno proizvoda dobijenih u tom modelu poljoprivredne proizvodnje. Soja se u svetu gaji na 100 miliona tona površine, na 4. mestu je iza pšenice, kukuruza i pirinča, što čini 3/4 površine pod industrijskim biljem. Sjedinjene Američke Države su najveći proizvođač sa proizvodnjom od 85 miliona tona i zemlja sa najvećom površinom od 30 miliona hektara. Sjedinjene Američke Države, Brazil i Argentina najveći gaje GMO soju. Zajedno proizvode gotovo 80% ukupne svjetske proizvodnje. Evropa je mali proizvođač soje sa svega 2% svjetske proizvodnje, pri čemu prednjače Rusija i Ukrajina, a od zemalja Evropske unije Italija. U periodu od 2009. do 2013. godine soja se u Srbiji gajila na prosečno 160.000 hektara sa prosječnim prinosom od 2,49 tona po hektaru i ukupnom proizvodnjom od 399.000 tona.